Cilj projekta koji realizuje Agencija za regionalni razvoj Rasinskog okruga je podizanje kapaciteta lokalnih samouprava i drugih relevantnih subjekata Rasinskog okruga za korišćenje dostupnih donatorskih sredstava za oblast poljoprivrede i ruralnog razvoja. Današnja radionica ima za cilj osnaživanje ruralnog stanovništva da učestvuje u izradi projekata ruralnog razvoja kroz lokalne akcione grupe kao deo lider pristupa. U okviru našeg projekta sa kojim želimo da pospešimo međusektorsku saradnju, odnosno turizam, javni sektor, privredu, nevladine organizacije i nas kao agenciju, želimo da proširimo neke vidike koje se tiču lider pristupa, odnosno formiranje LA grupa. Projekat će trajati 9 meseci, ovo je prva radionica na kojoj ćemo imati predavače iz Čačka, gospodu koje su već uformile lagovi, koji imaju veliko iskustvo kao eksperti u tome, i u drugom delu ćemo imati još nekoliko predavanja u zavisnosti od toga koliko aktivnih grupa budemo imali na našem području i želimo da osnovimo 2 laga koji će jednim delom tangirati Kruševac, odnosno drugi deo koji će druge opštine Vrvarin, Trstenik i Kruševac u jednom lagu, a u drugom delu oni bi se bavili poljoprivrednom proizvodnjom, preradom povrća uglavnom, i drugi deo koji je, gde je više zastupljeno voćarstvo i vinogradarstvo, to bi bili Aleksandrovac, Brus i Blace, tako da želimo na taj način da podignemo kapacitete naših ljudi i da vršimo jedno veliko umrežavanje. Lider projekat je mnogo veći i bogati sredstvima nego što je sam IPARD, postoji od 1991. godine i za ovu godinu je predviđeno, odnosno za 6 godina, od 2014. do 2020. godine, čak 5050 milijardi evra predviđeno za razvoj ruralnog područja u Evropi, a mi želimo da i mi budemo korisnici tih fondova. Naredne radionice planirane su u martu i aprilu.